Pomôže Boh, dať so Božia. Mnogo puta mi normálno v našom razgovoru pominjemo i srce svoje, i dušu svoju. Pa kad ih već pominjemo i znamo da ih imamo, slava Bogu, imamo ih, ali ima nešto da kažemo i o srcu čovečije i o duši čovečije. Sine, daj mi srce svoje. Biblijske reči. Besmrtna i razumna duša koja nam je od Boga darovana prebiva u srcu, jer je srce duhovni centar života i naše duše. Sveti oci crkve na osnovu ličnog duhovnog iskustva svedoče da je upravo srce, a ne razum, organ bogopoznanja. Znamo iz Svetoga pisma da je srce organ naših želja, volje, dobrih i zlih namera. Saglasno željama i namerama srca dešava se izbor životnog puta. Po svetom Jovanu Damaskinu srce je centar sila množenja, hranjenja, rasta i drugih. A sveti Vasilije Veliki u šestodnevu kaže: srce je koren života. Najnovija naučna dostignuća daju dokaze da je srce ne samo organ krvotoka, nego pre svega organ osjećanja. A Sveto pismo o srcu čovečijem govori više i bolje od bilo koje nauke, pokazujući da je ono više i dublje od organa osjećanja. Zato što ništa nije dublje od čovečijeg srca. Svjedočanstvo je pravednog Jova. Srce je najvažniji organ poznanja, mišljenja i volje. Oživotvorenje svih duhovnih dejstava, i to moramo da shvatimo. Gospod traži naše srce. Kaže: sine moj, daj mi srce svoje. Jer ako je njegov centar u Bogu, onda su i sve ostale duševne sile. Srce je mesto susreta čoveka s Bogom, put poznanja višeg sveta. Srce ima sposobnost da opšti s Bogom, da prepozna delovanje Božije, javljanje i otkrivenje Božije. A što je čovjek duhovniji, to je u njemu ova sposobnost naglašenija. U srcu mome kao da se oganj razgoreo, kaže prorok Jeremija u 20. glavi 9. stih. Kakav oganj? Evo što kaže sveti Jefrem Sirin.
nedostupan umu, ulazi u srce i obitava u njemu. Zemlja ne može da izdrži stope njegove, a čisto srce ga nosi u sebi. Sozrcava ga bez očiju, po reči Hristovoj. Blaženi čistim srcem, jer će Boga videti. Srce se sastoji od mnoštva osjetljivih tananih struna, za sve dobro istinito, koje se ne saglašavaju ni sa čim što je zlo i neiskreno. Upravo zbog svoje profinjenosti, mnogostruno srce ima sposobnost opštenja s Bogom u molitvama i otkrivenjima. Jer ono čuje tihi glas savesti koji mu govori. Mnogi koji se udube u molitvu osetili su mnogo puta da im u grudima gori, da se neka milina rasplamsava. To je u srcu. U srcu se Bog projavljuje. Srce koje je koren života podstiče na delatnost sve ostale duševne sile, jer je njemu data vlast nad upravljanjem životom. Strasti odvlače srce na pogrešne puteve. I zato samo ljudi, očišćeni i slobodni od strasti, mogu činiti ono što je ispravno, po volji svoga čistoga srca. Svrh svega što se čuva, čuvaj srce svoje, jer je u njemu izvor života, savjetuje premudri Solomon. Srce je koren i koren greha. Iz srca izlaze zle pomisli. To nam reče i u Svetom evanđelju Sveti Matej u 15. glavi 19. stih. O grehovljenom srcu teška je pomisao na Boga. Srce ranjeno grehom ne može voleti Boga, jer ga se boji. Njemu su oči uma pomračene i zatvorene, ono ne čuje glas savesti koja jasno svedoči o Bogu i veoma često dovodi čoveka do bezumja. Reče bezumnik u srcu svome, nema Boga. To ćete naći u psalmu Davidovom 13. stih 13. glava 1. stih. Srce je centar fizičke i duševne delatnosti. I pošto objedinjuje duševne sposobnosti, ono ima spoznajnu moć i silu delanja. Srce je tajanstvena osa koja drži u jedinstvu duhovni i telesni sastav čoveka. Ono je bezdan duboki, koji vezuje čoveka s Bogom i bližnjima. Hrišćanska ljubav izvire, deco Božija, iz srca. I ona se razlikuje od svake druge ljubavi, jer je blagodatna. Prepodobni Makarije veliki o ovome kaže sljedeće. Srce vlada svime. I kada blagodat
zahvati sve pore srca i zagospodari nad svim pomislima duševnim, tada možemo videti da li je na tablici srca napisana blagodat zakona duha. U srcu se formira ličnost čovekova. I kada je duševni život u harmoniji, tada srce nastupa kao regulator sila dobra i zla. U tajnim dubinama srca skriva se vrlina ili porok. Duhovno opitni ljudi znaju da pri dobrom i blagodatnom nastrojenju srca osjećaju tihu radost, duboki mir, toplotu i svetlost, koji se umnožavaju tvorenjem dobrih dela i molitvenog duha. Nasuprot ovome, delovanje na srce duha zlobe rađa u njemu smučenje i žalost. Nikakvu uspaljenost ili hladnoću. Neutešno nespokojstvo. Srce prima reč Božju, razume je i osjeća. Sam Gospod kaže da je ono njiva na koju se seme reči seje. U čitanju i slušanju Svetog pisma upravo srce dobija to osjećanje da se dotične reči odnose na nas. Srce ne samo da prima dejstvo Duha Božije, nego kao centar našeg duhovnog života ono se usavršava i upodobljava Bogu. Srcem se ispoljava viša funkcija duha čovečijeg, vere i ljubavi. Srce je centar ljubavi. Dobri čovek iz dobrog srca svoga iznosi dobro. Kaže nam evanđelist Luka u njegovom evanđelju 6. glava 45. stih. U srcu se rađaju dobrodetelji, smirenje, krotost, milosrđe, trpljenje, praštanje, vera, ljubav. Čisto srce je najveće bogatstvo čovekovo, jer je ono naša slava u Gospodu. Upravo zato se ono javlja kao mesto prebivanja duše. Zato se molimo ovako: srce čisto sazdaj u meni, Bože, i duh prav obnovi u utrobi mojoj. Psalam 50. 12. stih. Čisto srce, hram Božji, a duh prav, duh Božji u njemu. Srce je neprozivno, nedostupno čulima, i ne samo tuđem, nego i našem pogledu, jer je srce sfera, a ne centar. Čovek srcem voli, veruje, nada se. Čovekovo srce vodi spoljašnji život, kad usta govore od suviška srca. To ste pročitali u Matejevom evanđelju u 12. glavi 24. stih. I unutrašnji čovek srca
kaže apostol Pavle, koji sjedinjuje u sebi svet prirodni i svet nadprirodni. Pitanje srca je pitanje slobode. Sloboda samoopredeljenja je dublja od svesti, jer zakoni ne deluju u sferi srca. Otuda je nemoguće zabraniti da se voli, mrzi, hoće, neće, veruje, ne veruje. Sudbina čovekova, njegove najintimnije odluke, rešavaju se u dubini bića, u srcu. Pa i iza srca, u blagu koje je Bog. Gde je blago vaše, onda je i srce vaše. U ovoj sferi je čovek Božija slika. Dakle, srce, a ne um, misli, spoznaje, zaključuje, odlučuje. Prepodobni Isak Sirin tvrdi da je um jedno od duševnih čustava, dok srce obuhvata i sadrži u sebi sva unutrašnja čustva. Srce poseduje sposobnost da zadobije iz duhovnog sveta osjećanja višnjeg poretka i da ih preda umu. Dar intuicije koja je u sferi srca osjeća i zna mnogo toga što je u umu neshvatljivo i neobjašnjivo. Intuicija je poznanje suštine stvari i bića, ne umom, nego srcem. Isihastički put um u srcu pokazuje da nije um poslednja dubina bića, nego srce. Ali um se širi srcem, a srce se prosvetljuje umom. Ljubav se rađa u srcu od poznanja uma o Bogu. Kad srce uzljubi Boga, ono stremi njemu. I čovjek sve više i više stiče poznanje o Bogu. Za poznanje tajnih dubina Božijih neophodno je srce čisto. Koliko je to sazdanom biću moguće, osjetljivom na krasotu koju prima. Duboko je srce čovekovo i ko će ga ispitati, kaže psalmopevac u psalmu 64. psalm, 6. stih. Srce ima sposobnost da ljubi, a ljubav ima sposobnost da pozna Boga, jer ljubav je Bog. Srce koje ljubi utvrđuje volju, prosvetljuje um, daruje utehu na teškom životnom putu, podstiče čoveka da tvori dobro bližnjima, prijateljima i neprijateljima. Samo je ljubav sposobna na zadivljujući podvig samopožrtvovanja. Srce je presto na kome sedi Gospod. Sveti Jovan Kronštanski kaže: ti znaš kako srce bistro, jasno i daleko vidi, naročito predmete sveta duhovnoga, što je primetno
u svakom poznanju, a naročito u duhovnom, gde se mnogo toga verom poznaje. Viđenjem srca, a srce je oko bića čovečije, i što je ono čistije, tim bolje, dalje i jasnije vidi. Kod svetitelja je ovo duhovno oko dovedeno do one visine i čistote sa koje sveti Božji ljudi vide jasno, široko i daleko. Vide naše duhovne potrebe. I za danas neka je dovoljno i toliko o srcu čovečijem, deco Božja.